Kinesko naoružanje je u poslednjih nekoliko godina napravilo ozbiljnu promenu u pojedinim sposobnostima Vojske Srbije, a sada je to javno potvrdio i ministar odbrane Bratislav Gašić. Nakon sastanka sa general-majorom Guo Hongtaom, zamenikom načelnika sektora za međunarodnu vojnu saradnju Centralne vojne komisije Kine, Gašić je poručio da su nabavke kineskog naoružanja i vojne opreme značajno napredile operativne sposobnosti Vojske Srbije. Ali šta se zapravo krije iza ove izjave? Jer Srbija od Kine nije nabavila samo nekoliko novih sistema koji su prikazani na vojnim paradama. Kroz saradnju sa Pekingom promenjene su čitave oblasti, od protivvazduhoplovne odbrane preko bespilotnih letelica pa sve do razvoja domaćih sistema. A upravo je PVO možda najbolji primjer koliko je ova saradnja promenila situaciju. Kad je FK-3 uveden u naoružanje, Srbija je dobila potpuno novu sposobnost u zaštiti svog vazdušnog prostora. Ministarstvo odbrane je 2022. godine sistem predstavilo kao deo šireg PVO koncepta, a tada je navedeno da jedan divizion ima 4 baterije i da sistem može da dejstvuje na daljinama do oko 100 km i visinama do oko 27 km. Još važnije je kako je FK-3 zamišljen u okviru celokupne odbrane. On nije zamišljen da samostalno rešava svaki problem u vazduhu, nego uloga je da štiti važne rejone, objekte, pravci i snage od dejstva iz vazdušnog prostora, dok se za neposrednu zaštitu njegovih baterija koristi pancir S1. To znači da se formira slojevitija PVO gde različiti sistemi imaju različite zadatke. I danas već imamo potvrdu da FK-3 nije samo sredstvo koje je nabavljeno i ostavljeno u hangaru. Ministarstvo odbrane u februaru ove godine objavilo da se u divizionu 250. raketne brigade odvija intenzivna obuka na ovom sistemu. Tada je navedeno da je FK-3 u upotrebi od 2022. godine i da omogućava jedinicama da istovremeno dejstvuju po više ciljeva na velikim daljinama. Drugim rečima, kineski sistem je postao deo stvarne operativne strukture Vojske Srbije, a ne samo stavka na spisku nabavljene opreme. Ali tu kineski uticaj na srpsku PVO ne završava. Srbija je dobila i HQ-17AE, sistem kratkog dometa koji je javno prikazan 2024. godine. Tada je navedeno da je nabavljen upravo u Kini da predstavlja dopunu FK-3. To je veoma važna razlika. Veliki PVO sistem štiti širi prostor i važne ciljeve, ali na bojnom polju i u neposrednoj blizini jedinica postoje pretnje koje zahtevaju drugačiji odgovor. Zato se sposobnosti grade kroz više slojeva, a HQ-17AE treba posmatrati upravo u tom kontekstu. Kada se na to dodaju pancir, pasars i drugi sistemi, dobija se mnogo kompleksnija mreža nego što bi postojala oslanjanjem na samo jedan raketni sistem. Međutim, možda još interesantnija promena dogodila se u oblasti bespilotnih letelica. Srbija je 2020. godine uvela kineske CH-92A. Ministarstvo odbrane tada je navelo da je nabavljeno 6 letelica sa laserski vođenim raketama. Njihova vrednost nije bila samo u tome što su predstavljale nove dronove. CH-92A je doneo mogućnost izviđanja iz vazduha, određivanja koordinata ciljeva, praćenja ciljeva, navođenja laserski vođenog naoružanja, korekcije vatre i procene efekata dejstva. To je za vojsku mnogo važnije od same činjenice da ima još jednu vrstu letelice. Dron može da pronađe cilj, da ga prati i da pomogne sopstvenim jedinicama da mnogo brže reaguju, a upravo taj princip kasnije je dodatno razvijan. Na prikazu Štit 2022. javnosti je predstavljen i naoružani Pegaz razvijan u saradnji sa kineskim partnerima. Ministarstvo odbrane je tada posebno navelo saradnju sa Kinom u razvoju i proizvodnji ovog sistema kao i transfer tehnologija koji je trebalo da omogući domaćim stručnjacima da samostalnije razvijaju letelice slične klase. Zatim dolazimo do CH-95. Ovaj sistem je prvi put javno predstavljen u Srbiji na prikazu Granite 2023. a njegova važnost postaje još jasnija kada se pogleda način na koji je korišćen tokom pokaznih gađanja. U julu 2023. godine, tokom obuke na Pasuljanskim livadama, prikazana je koordinacija između dronova i vatrenih položaja. Prema tadašnjem saopštenju Ministarstva odbrane, cilj je bio da se uspostavi bolja i direktna veza između bespilotnih letelica i jedinica na zemlji. Predsjednik Vučić je tom prilikom naveo da su kineski CH-95 pogodili metu sa udaljenosti od 7,5 km. I upravo tu se vidi nešto što je mnogo značajnije od same kupovine drona. Vojska dobija sposobnost da senzor u vazduhu bude povezan sa oružjem na zemlji. Dron pronađe cilj, informacije se proslede, a vatrena jedinica može da reaguje mnogo brže nego kada se oslanja samo na klasično izviđanje. To je promena načina ratovanja, a ne samo promena opreme. Zato Gašićeva tvrdnja o značajnom unapređenju operativnih sposobnosti ima konkretnu osnovu. Kina je Srbiji omogućila da u kratkom periodu uvede sposobnosti koje ranije nisu postojale u istom obliku. FK-3 je promenio deo dugodometne PVO, HQ-17AE je dodao novi sloj kratkog dometa, CH-92 i CH-95 proširili su mogućnosti izviđanja i dejstva bespilotnim platformama, a saradnja na Pegazu pokazuje da priča nije ograničena samo na kupovinu gotovih proizvoda. Tu dolazimo do možda najvažnijeg dela aktualne saradnje. Srbija i Kina više ne razgovaraju samo o tome
tome šta bi moglo da se kupi. Još prošle godine srpska vlada je saopštila da je Kina glavni partner Srbije u oblasti sistema protiv vazduhoplovne odbrane i bespilotnih letelica, dok je najavljeno i širenje modela saradnje na zajednički razvoj i transfer proizvodnih tehnologija. To je potencijalno mnogo značajnije od jedne pojedinačne nabavke. Ako se deo tehnologije, znanja i proizvodnih sposobnosti prenosi na domaću industriju, Srbija ne dobija samo gotov sistem, već dobija mogućnost da razvija sopstvene proizvode uz pomoć iskustva stranog partnera. Naravno, to ne znači da će Srbija preko noći postati nezavisna od stranih dobavljača, ali znači da se odnos može pomeriti sa klasičnog modela kupi i koristi ka modelu u kojem domaća industrija učestvuje u razvoju i proizvodnji. Upravo zato je sastanak Gašića i Hong Tao zanimljiv. Oni nisu razgovarali samo o postojećoj opremi. Sastanak je održan u okviru drugog zasjedanja pododbora za saradnju po vojnim pitanjima, dok je za kraj godine najavljeno i treće zasjedanje pododbora koji se bavi vojnom opremom i tehnologijom. To znači da se institucionalni okvir saradnje nastavlja. I to je važno jer vojna saradnja nije samo potpisivanje ugovora, ona uključuje obuku, održavanje, razvoj i razmjenu iskustva, tehničku podršku i potencijalno nove projekte. Kina je još tokom 2025. godine sa Srbijom razgovarala o vojno-ekonomskoj, vojnoj, vojno-obrazovnoj i vojno-medicinskoj saradnji, a tada iz Beograda ponovljena procena da nabavke kineske opreme značajno podižu operativne sposobnosti Vojske Srbije. Dakle, ono što danas vidimo nije izolovana saradnja koja je počela jednom kupovinom, a ona traje godinama. Još 2018. i 2019. godine dve zemlje su formalizovale programe bilateralne vojne saradnje, uključujući vojno-tehničku, vojno-medicinsku i vojno-obrazovnu oblast. Ali sada se postavlja mnogo zanimljivije pitanje šta bi mogao biti sledeći korak. Za sada ne treba izmišljati nove ugovore niti predstavljati neku buduću kinesku nabavku kao završenu stvar ako za to nema zvanične potvrde. Ono što jeste potvrđeno jeste da Beograd i Peking žele da nastave saradnju i da se ona širi na oblasti od zajedničkog interesa. Kinesko ministarstvo odbrane je još u maju ove godine saopštilo da se vojna saradnja sa Srbijom produbljuje kroz visoke posete, obuku kadra i zajedničke aktivnosti. Zato je možda najpreciznije reći da kinesko naoružanje nije samo povećalo broj sredstava u inventaru Vojske Srbije, promenilo je nekoliko sposobnosti koje su ključne za savremeno ratovanje. Srbija danas ima ozbiljniji i slojeviti PVO nego pre nekoliko godina. Ima iskustvo sa naoružanim bespilotnim letelicama, ima iskustvo u povezivanju izviđanja iz vazduha sa vatrenim jedinicama, a kroz saradnju na domaćim projektima pokušava da deo tog znanja i tehnologije zadrži u sopstvenoj industriji. Zato izjava ministra Gašića zapravo predstavlja mnogo širu poruku od običnog saopštenja nakon sastanka. Kina je već postala jedan od ključnih vojno-tehničkih partnera Srbije, posebno u PVO i bespilotnim sistemima, a sada se otvara pitanje koliko će ta saradnja u narednim godinama otići dalje, od novih nabavki preko obuke pa sve do zajedničkog razvoja i proizvodnje. I upravo će to biti mnogo zanimljivije pratiti nego samo spisak novih sistema. Jer ako je dosadašnja saradnja u Srbiji donela FK3, HQ-17, AE, CH-92A, CH-95 i iskustvo u razvoju Pegaza, sledeća faza bi mogla pokazati da li će Srbija od kineske tehnologije preći na još veće učešće u njenom razvoju i proizvodnji. Ključni deo vesti. Ministar odbrane razgovarao je sa general-majorom Guo Hongtaom. Gašić i Hong Tao razgovarali su o bilateralnoj vojnoj saradnji. Ministar odbrane Bratislav Gašić razgovarao je danas sa zamjenikom načelnika sektora za međunarodnu vojnu saradnju Centralne vojne komisije NR Kine general-majorom Guo Hong Taom, koji ko-predsedava drugom zasjedanju pododbora za saradnju po vojnim pitanjima dve zemlje i izrazio zadovoljstvo što se sadržana bilateralna saradnja odvija uspešno i po planu. Gašić je naglasio da lični odnosi dva lidera i predsjednika Aleksandra Vučića i Xi Jinpinga daju poseban pečat tradicionalno prijateljskim odnosima i podsticaju saradnju u oblasti odbrane. Istovremeno, on je izrazio zahvalnost kineskoj strani na međunarodnoj podršci koju pruža Srbiji po pitanju statusa autonomne pokrajine Kosova i Metohije i naglasio da je to pitanje od najvišeg nacionalnog značaja za Republiku Srbiju, saopšteno iz Ministarstva odbrane. Takođe naglasio je da će Republika Srbija nastaviti da podržava princip jedne Kine. On je takođe naglasio da su nabavke naoružanja i vojne opreme od NR Kine rezultirale značajnim unapređenjem operativnih sposobnosti Vojske Srbije, kao i da predstavljaju snažnu osnovu za daljim razvojem vojno-vojne saradnje. Gašić je izrazio zadovoljstvo radom pododbora za saradnju po vojnim pitanjima, kao i činjenicom da će se do kraja godine realizovati treće zasjedanje pododbora za saradnju u oblasti vojne opreme i tehnologije. General-major Hong Tao istakao je da NR Kina pridaje veliki značaj tradicionalno prijateljskim odnosima sa Republikom Srbijom i potvrdio spremnost kineske strane za nastavak intenziviranju saradnje u oblasti odbrane, posebno u oblastima od zajedničkog interesa. Za još vesti, lajkujte ovaj video i zapratite nas.